Osnovna škola Petefi Šandor Bečej osvojila je prvo mesto na opštinskom takmičenju u šahu u ekipnoj konkurenciji, dok je drugo mesto pripalo đacima osnovne škole Sever Đurkić. Na ovom nadmetanju učestvovalo je ukupno 26 mladih šahista iz dve bečejske osmoletke, a škola domaćin bila je Petefi Šandor. Partije su bile u trajanju od 15 minuta, a takmičenje se izvodilo po švajcarskom sistemu. Pre početka meča među učesnicima nije manjkalo optimizma. Vidjet ću da ću proći na opštinsku. Kako su očekivanja? Pa mislim da ću biti jedan treći, pošto ima bolji kod mene. Prošle godine sam bio drugi u opštini, a takmičio sam se na okružnom takmičenju u Ostojićevu. Spremao sam se prošle godine isto kad smo bili na takmičenju. Bio sam tako nešto oko 5-6 mesto. Nisam baš bio toliko zadovoljan, ali sam se sad spremao i sad ću valjda biti bolji. Organizator ovog sportskog nadmetanja je Savez sportova opštine Bečej, a doprinos u njegovoj realizaciji dao je šahovski klub Pion. Učesnici su bili podeljeni u dve kategorije, od prvog do četvrtog i od petog do osmog razreda. Najbolji će ići na okružno takmičenje u aprilu i postiže logično razmišljanje kod deca i bit će pametni ako igraju šah. U mlađoj kategoriji najuspešniji su bili severci trećih razreda. Prva dva mesta u muškoj konkurenciji pripala su Davidu Sekaču i Akošu Silađiju, dok je u ženskoj konkurenciji prvo mesto osvojila Blanka Tripolski, drugo Judit Lapiš, a treće Ana Lucija Doci. U starijoj kategoriji dominirali su đaci škole domaćina. Među učesnicima petih razreda najuspešniji su bili Dominik Stanislo i Antonio Gabor, među šestacima Akoš Lajs i Karolj Kelemen u muškoj i Natalija Zavarko u ženskoj konkurenciji. Od sedmaka nagrađeni su Petar Vuksić i David Lapiš iz osnovne škole Sever Đurkić. Prva tri mesta u kategoriji osmaka osvojili su Pero Martinović, Akoš Tot i Laslo Zorad.